Našu narednu priču koja se tiče poljoprivrede donosi Vahidin Mujagić. U Tuzlanskom kantonu proizvodnja voća i povrća u plastenicima i staklenicima doživljava ekspanziju. Prema zvaničnim podacima, plastenicima je zaštićeno oko 20 hektara poljoprivrednih površina. Zbog promjene klime, tvrde ratari, plastenici su budućnost proizvodnje. Poljoprivredni proizvođač iz Tuzle, Halid Ustavdić, plasteničkom proizvodnjom bavi se više od 20 godina. U naselju Kicelj ima 3 plastenika i proizvodi papriku i paradajz. Plastenik je budućnost, zaštićen prostor i može se navodnjavati fino ko ima bunar ili ima gradsku vodu, može da priprema zaliv taj. Ustavdić od jednog plastenika ima prinos od 1,5 tone do 2 tone paradajza godišnje. Sličan urod ima i paprika. Organski proizvodi imaju zagarantovan plasman na tržištu i sami su sebi reklama. Ovo je isključivo na organskoj hrani. Nema hemije. Paradajz i paprika hranim im sa kokošijim palentiranim gnojivom koji nema primije za nekakvi drugi izuzeti, to je takozvano pečeno gnojivo. Bosna i Hercegovina je prošle godine uvezla paradajza u vrijednosti od 18 miliona maraka, a paprike 15 miliona. Uvoz iz godine u godinu raste, a domaća proizvodnja, posebno plastenička, ne može da dođe do izražaja, tvrde iz Privredne komore Tuzlanskog kantona. Kad gledamo sa pozicije tržišta, znamo da je nam je ovaj sektor jako neorganizovan, odnosno nikako organizovan, jer naših proizvoda nema u marketima, nema na dovoljnim količinama na tržnicama, tako da nam je to osnovni problem. Iz Ministarstva poljoprivrede kažu kako Tuzlanski kanton ima 413 proizvođača povrća u plastenicima. Poticaji se isplaćuju redovno, a ove godine planirano je da se sa 200.000 maraka finansira nabavka plastenika novim korisnicima. Mi smo prošle godine vidjeli da je veoma bitna plastenička proizvodnja i poticaj povećao za nekih 20% nego što je to bilo ranije. Za tu namjenu izdvojili smo oko 600.000 konvertibilnih maraka, tako da smo imali oko 200.000 kvadrata za proizvodnju povrća u zaštićenom prostoru. Plastenička proizvodnja ima svijetlu budućnost, slažu se svi naši sagovornici. Otežana distribucija unutar Bosne i Hercegovine stvara ambijent da je lakše doći do paprike iz Grčke nego do one iz plastenika sa Tuzlanskog Kicelja.